francuskog Nanta koji je došao da se oprosti od svojih drugova iz OFK Beograda. Ovo je šansa za Veselinovića posle centar šuta Mitra Novakovića. Jedno od otkrovenja sezone u mašineriji trenera Stepanovića je Marko Blažić koji je na pragu prelaska u Crvenu zvezdu. Ovo je njegova solo akcija iz 9. minuta kada se oslobodio dva igrača, došao u zonu šuta, ali onda lopta u golautu. Sve se češće govori da će Blažić u paketu sa svojim saigračem Ninkovim u tabor branioca duple krune, a ovo je iznenadna šansa koja se ukazala Mitru Novakoviću u 10. minutu. Konačno je šansu u startnoj postavi dobio nekadašnji omladinski reprezentativac Zoran Milovac i imao je šansu da dovede svoj tim u vodstvo posle akcije Nuhija, slabo je reagovao, baš kao i centar for Dalibor Veselinović. Pavle Ninkov, koga je trener Stepanović čak preporučio i za reprezentaciju Srbije, odlično je kontrolisao desnu stranu terena, započeo je akciju iz koje je Marijanović bio za malo neprecizan. Iskusni Ajazdin Nuh je na utakmici protiv Banata igrao na poziciji levog bočnog u poslednjoj liniji, a protiv Čukaričkog na mestu desnog veznog, što dovoljno govori o problemima sa kojima se suočava trener Vukašinović. Ovo je pokušaj Nuhija iz slobodnog udarca. Lucidni Marko Blažić lako je izlazio na kraj sa svojim čuvarima, ovde se oslobodio Đorđa Ivelje i to na veoma vešt način, zatim kombinovao sa Bojovićem koji je umakao Martinoviću, proigrao Popovića, a ostaje dilema da li je Nebojša Skopljak omeo centarfora Čukaričkog da iz neposredne blizine zatrese mrežu, bit će sigurno reći o ovoj situaciji u ponedeljak u 20 sati u rubrici Crna tačka. Brza, precizna dodavanja gostiju sa Banovog brda i slobodan udarac za Čukarički. Nastavili su sa napadima gostujući igrači. Marković je u 35. minutu omogućio Lazaru Popoviću da se nađe u šansi. Radiša Ilić iz drugog pokušaja hvata loptu. Rezultatom 0-0 otišla se na odmor. Nije bilo izmena ni na jednoj ni na drugoj strani u pauzi utakmice, a već u 51. minutu Radiša Ilić je proklizao, a Milan Bojović vešto to iskoristio. Odličan potez i sjajan gol fudbalera Čukaričkog za vođstvo gostiju od 1-0 igrao se 51. minut. Velika radost fudbalera u žutoj opremi, pogodak Bojovića koji se našao u zagrljaju trenera Stepanovića. Jedna od retkih grešaka Radiša Ilića ove sezone, ali pre svega zbog lošeg i klizavog terena. Samo dva minuta kasnije, isti akteri, ali ovoga puta čuvar mreže OFK Beograd uspešniji u duelu sa Milanom Bojovićem. Pretili su domaći iz prekida, Novak Martinović nije uspeo da iskoristi centar šut, a Jazdina Nuhija. Jako je teško kontrolisati loptu po ovako teškom i zaleđenom terenu, pa su golman imali dosta problema sa ovim šutevima iz velike daljine, kao recimo Radiša Ilić posle udarca Savića. Ponovo je bilo puno konfuzije u odbranbenim redovima OFK Beograda. Lazar Popović je jedan takav kiks iskoristio u 69. minutu i povisio vođstvo na 2-0. I posle ovog pogotka mnogi su se u taboru romantičara sa setom prisetili dana kada su na poziciji štopera igrali fudbaleri poput Đorđa Jokića, Marka Baše, Miloša Bajalice ili na poziciji levih spoljnih Aleksandra Kolarova, Duška Tošića i ostalih. Čukarički golom Lazara Popovića od 69. minuta vodi na Karaburmi sa 2:0.
Pokušao je Branko Vukašinović sa izmenama nešto više da učini. Kaludžerović je zamenio Krstičića, Simčević ušao umjesto Milovca, a nešto kasnije i Marković umjesto Balića. Ovo je akcija Novakovića i Nuhija kada Andrija Kaludžerović kasni za koji centimetar. Kada ni Dalibor Veselinović iz 100% pozicije nije uspio da nadmudri golmana Isajlovića, bilo je jasno da OFK Beograd neće stići ni do boda na utakmici protiv Čukaričkog na domaćem terenu. Navijačima domaće ekipe prednost gostiju od 2-0 nije smetala da se zabave i lepo provedu na južnoj tribini. Blistavo izdanje Čukaričkog na omladinskom stadionu krunisao je fantastičnim pogotkom Marjanović 3 minuta pre kraja utakmice. Pogodak koji će sigurno konkurisati za najlepši u ovom kolu Meridijana Superlige, potpuno nemoćan Radiša Ilić, remek delo Marjanovića za kapitalnih 3-0 za Čukarički protiv OFK Beograda i potpuni revanš za jesenji poraz kada je bilo 2-0 za romantičare na Banovom brdu. Triumfalan povratak Dragoslava Stepanovića na staru Karaburmu, gde je nekada proveo nezaboravne trenutke sa Stojanom Vukašinovićem, ocem sadašnjeg trenera OFK Beograda Branka Vukašinovića. OFK Beograd, Čukarički, 0-3. Veoma zanimljive intervjue sa doskorašnjim kapitenom OFK Beograda, a sada članom francuskog Nanta Stefanom Babovićem i trenerom koji je preporodio Čukarički i obeležio jesenji deo sezone Dragoslavom Stepanovićem, vidjet ćete u ponedjeljak od 21 sati 15 minuta u novom izdanju emisije Total Soccer.